Po treći put u našem gradu će se održati festival autorske muzike u Šidu, skraćeno FAMŠ. I ove godine smo omogućili učesnicima da se prijave preko našeg Instagram naloga i preko Facebook profila, da podnesu svoje prijave i da se prijave za takmičarski deo koji će se održati dva dana. Jedan dan će biti za bendove, a drugi dan će biti za solo izvođače, najverovatnije repere, kao i prošle godine. Datum održavanja je 17. i 18. avgust, ispred platoa kod Vojvođanske banke, nekadašnje preko puta gradskog parka, gde smo bili prošle godine, tu je odličan prostor. Prošlogodišnja publika je bila jako zadovoljna i mi kao organizatori ćemo se potruditi da i ove godine napravimo jedan dobar festival. Znači, još jednom da ponovim, preko Instagram naloga i preko Facebook profila imaju prijave za učešće na festivalu. Prijave su otvorene do 15. jula, posle toga će naš stručni žiri da odredi finaliste koji će učestvovati 17. i 18. na finale večeri.